Odluke Međunarodnog krivičnog suda su skandalozne i politički angažovane, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Upečatljiv primjer poretka zasnovanog na pravilima je organ kao što je Međunarodni krivični sud. Ovaj zapravo pseudosud koji je postao poslušno oruđe u rukama anglosaksonaca nastavlja da demonstrira političku angažovanost, neefikasnost, neprofesionalizam. Njegova povezanost sa regionalnim temama nikada nije doprinosila političkom rešavanju sukoba, već ih je samo produbljivala. Ocenio je diplomata govoreći na 11. Peterburškom međunarodnom ekonomskom forumu. On je istakao da ova struktura danas donosi nove skandalozne odluke, uključujući i jednostrano proširenje nadležnosti, kršeći međunarodno pravo ignorisanjem imuniteta državnih zvaničnika. Ministar smatra da je sastavni deo poretka zasnovanog na pravilima to što zapadne države široko primenjuju nelegitimna i jednostrana ograničenja. To je grubo kršenje duha i slova povelje Ujedinjenih nacija, zaključuje Lavrov, dodajući da su sankcije isključivo prerogativ Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Rusija se dosledno zalaže za poštovanje međunarodnog prava, čiji ključni izvor ostaje povelja Ujedinjenih nacija, kao i za jačanje pravnih demokratskih načela međunarodne zajednice. U tom cilju nastavit ćemo da doprinosimo jačanju centralne koordinirajuće uloge svetske organizacije u globalnim poslovima, kazao je diplomata. Podsjetimo, Međunarodni krivični sud u Hagu 17. marta izdao je naloge za hapšenje predsjednika Rusije Vladimira Putina i dečijeg ombudsmana Marije Lavove-Belove zbog optužbi za ilegalno deportovanje ukrajinske dece. Predsjednik Istražnog komiteta Rusije Aleksandar Bastrikin izjavio je da će Istražni komitet uskoro objaviti poternice za sudijama Međunarodnog krivičnog suda koje su izdale nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina. Komentarišući ovu odluku, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je napomenuo da Moskva ne priznaje jurisdikciju tog suda. Diplomat je također istakao da Zapad cinično pokušava da okrivi Rusiju za kršenje međunarodnog prava, iako ga je sam pogazio u Jugoslaviji, Iraku i Libiji. Danas, prebacivanjem problema sa bolesne glave na zdravu, zapadne države cinično pokušavaju da optuže Rusiju za kršenje međunarodnog prava. Onog istog međunarodnog prava koje su i same pogazile u Jugoslaviji, Iraku, Libiji, pokrenuši protiv njih agresivne ratove. Pokušali su to da ponove i u Siriji, izjavio je Lavrov. On je podsjetio da su zapadnjaci pogazili i drugi osnovni princip povelje svetske organizacije, ne mešanje u unutrašnja pitanja. Prisjetimo se režiranog trećeg izbornog kruga u Ukrajini 2004. godine obojenih revolucija u Gruziji i Kirgiziji. U tom nizu je i otvorena podrška krvavom državnom prevratu u Kijevu u februaru 2014. godine. Tu su također i uporni pokušaji da se ponovi nasilničko preuzimanje vlasti u Belorusiji 2020. godine, podsjetio je Lavrov. Prema njegovim rečima, delujući u stilu najgorih kolonijalnih tradicija, zapadne elite pokušavaju da podele svet na demokratije i autoritarne režime. Suština sindroma ekskluzivnosti postala je otvoreno rasistička izjava šefa evropske diplomatije Josepa Borelja da je Evropa rajska bašta, a ostatak sveta džungla, naglasio je Lavrov. Diplomata je također podsjetio da se specijalna operacija Rusije u Ukrajini sprovodi u skladu sa članom 51 Povelje Ujedinjenih nacija, koji predviđa pravo na individualnu i kolektivnu samoodbranu, o čemu je Moskva blagovremeno obavestila Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.